Dvije su vrste pretvorbe energije sunčeva zračenja. Prvi dio je pretvorba energije sunčeva zračenja u toplinsku energiju, to su ove četiri donje ploče. One pretvaraju energiju sunčevog zračenja u toplinsku energiju koja služi za pripremu potrošne tople vode ili potporu grijanja. Drugi dio je pretvorba energije sunčeva zračenja u električnu energiju. To su ove gornje ploče, odnosno solarni paneli. Toplinski solarni kolektori, to su ove donje ploče, imaju u sebi medij. Taj medij se zagrijava od sunčevog zračenja i pumpa polako prenosi tu korisnu toplinu sa kolektora preko izmjenjivača u donju zonu solarnog spremnika, koji pohranjuje toplinsku energiju bilo za pripremu potrošne tople vode, bilo za grijanje prostora. Ovo su nekakvi najosnovniji dijelovi solarnog sustava. Solarni kolektor koji je najvidljiviji jer se najčešće nalaze na krovu kuće. Solarni spremnik topline koji je isto tako jako, jako važan u solarnom sustavu, odnosno bez njega ne možete. Solarna pumpna grupa, isto tako ulaz hladne vode u spremnik i tu naravno je potrebna solarna automatika koja će u stvari regulirati cijeli taj solarni sustav. Solarni sustavi za toplu vodu se uvijek izračunavaju prema broju osoba koje koriste sanitarnu vodu ili prema dnevnoj potrošnji tople vode u kućanstvu. Najlakši je proračun, 50 litara po osobi se uzima prosjek tople vode koja se koristi dnevno. Četveročlana obitelj, oni će trebati najmanji solarni sustav sa 200 litara spremnikom i dva kolektora na krovu. Takvi sustavi sa montažom koštaju negdje možda do 25.000 kuna. Ja ne bih rekla da je sve to solarna investicija. Sigurno recimo pola od toga je solar, a pola je ono što ćete vi trebati tako i onako za pripremu tople vode ili grijanja u kućanstvu. Mi bi rekli da se solar uvijek isplati. Vi ćete kupiti opremu solarnu, energent vam je besplatan. Dakle, isplatit će vam se prije ili kasnije. Evo, pa onda ga približiš malo. Evo, to ti to, približ ga. Ovo dok dobiješ ovakvu površinu kao što je ovo. Znači malo da je kao izbljedni. U principu solarni kolektor može svako napraviti. U samogradnji koje malo skloni radu sa alatima. Znači ne postoje nikakve specijalne vještine osnovno rukovanja alatima ubodnom pilom, recimo, i ono što se na ovim radionicama nauči, što obično ljudi ne znaju, to je meko lotanje cijevi. Solarni kolektor u samogradnji se može napraviti od materijala koji su prilično dostupni, koji se mogu kupiti u dućanima, uglavnom dućani koji prodaju opremu za centralna grijanja. Jedino možda malo specifičniji materijal je to solarno staklo koje koristimo. Moglo bi se koristiti i obično kaljeno staklo, znači ovo staklo koje je otporno na udarce, da bude otporno od tuče. Solarni kolektor u samogradnji može se usporediti sa recimo manje učinkovitim komercijalnim kolektorima, ali s obzirom na razliku u cijeni se to sve skupa onda isplati. Može se ići na malo kompliciraniju varijantu, pa i skuplju. Znači više bakra, recimo to specijalizirano staklo, pa onda može cijena ispasti i do 1500 kuna. A možemo i pojednostavniti stvari, to je pojeftiniti, pa onda to može i čak i 1000 kuna. Možemo proći sa 1000 kuna. Ova kuća je dakle u nizu kuća u Kavanjinoj ulici i na južnoj strani krova nalaze se 10 metara toplinskih kolektora
koji služe za grijanje i pripremu potrošne tople vode. Tako postavljeni solarni kolektori koji su usmjereni prema jugu tijekom cijele godine apsorbiraju sunčevo zračenje, tako da 600-člana obitelj u ovoj kući godišnje uštedi 85% na pripremi potrošne tople vode i 25% uštedi na grijanju prostora, što će reći da se negdje sustav otplati za 7 godina u unutrašnjosti, a na moru isti takav sustav bi se otplatio 3 do 5 godina. Dobivanje toplinske energije iz solarnih kolektora godišnje na ovom krovu smanji oko 3 tone stakleničkog plina CO2. Dakle, negdje za svojih 20 godina, to će biti 20 godina puta 3 tone, dakle to bi bilo 60 tona ugljičnog dioksida, da bi takav jedan sustav za vrijeme svoga vijeka smanjio.